U toku su radovi na sanaciji i rekonstrukciji ulice u gradu. Pored Sterijine ulice urađena je Niška, Bajnacka i Braće Radić. U prethodnih nekoliko dana urađene su još tri ulice. Jedna od njih je Bajnacka, koja je vrlo značajna saobraćajnica za funkcionisanje saobraćaja u gradu. Tamo je rađena dužina od 400 metara, širina 7 metara kolovoza i to je investicija od 3,5 miliona dinara. Lokalna samouprava se trudi da svim građanima izađe u susred i u svakoj mesnoj zajednici nešto izgradi i uredi. Ulice su u prilično lošem stanju i zbog toga, pored programa revitalizacije i sanacije saobraćajnica, u planu je izgradnja puteva. Situacija sa gradskim budžetom, znate, nije sjajna. Novim setom poreskih zakona grad je ostao uskraćen za 450 miliona. Međutim, postigli smo konsenzus da uštede treba pronalaziti na drugim mestima, a da nastavkom započetih investicija i dogovorenih planova ne uskratimo građane zbog manjka u budžetu onih projekata kojim će se omogućiti njihovo normalno funkcionisanje i jedan korektan život. U toku je javni poziv za gradnju 14 ulica i tri raskrsnice u vrednosti od 130 miliona dinara. Otvaranje ponude je zakazano za 12. jul, a ako sve bude u redu, od 1. avgusta počinju radovi.